Predsjednik Ruske državne dume Vječeslav Volodin optužio je danas Vašington da koordiniše vojnim operacijama u Ukrajini, koje je nazvao direktnim mešanjem u vojnu akciju protiv Rusije. Suštinski, Vašington koordiniše i razvija vojne operacije, stoga direktno učestvuje u vojnim akcijama protiv naše zemlje, naveo je Volodin na Telegramu, a prenosi Reuters.